Povodom predstojeće sednice Skupštine grada Požarevca održana je konferencija za novinare. Predsednik Skupštine grada Požarevca se obratio medijima povodom ove 12. po redu sednice i rekao da će biti 23 tačke dnevnog reda, uz mogućnost da ih bude i 24. Novinare je uputio u dnevni red sednice i prokomentarisao nekoliko tačaka, koje su po njegovom mišljenju najzanimljivije. A o tačkama dnevnog reda vezanih za budžet i rebalans budžeta rekao je. Pre svega želio bih da napomenem da ukupan rashod za ovih prvih 9 meseci je 1.563.000.000 dinara od ukupnog predviđenog rashoda za 2013. godinu, a to je 3.112.000.000 dinara. Ukupno u procentima to iznosi 50,23% izvršenja budžeta. Kada to kažem, mislim na budžetska sredstva po vrstama troškova svih budžetskih korisnika. Nešto bih više rekao isto o tački, to je program izmenama i dopunama programa mera za unapređenje uslova života na teritoriji grada Požarevca u 2013. godini. Mi smo ovaj program usvojili prethodnim rebalansom 1, a u periodu nakon donošenja programa došlo je do uvećanja realizacije sredstava od naknade za korišćenje mineralnih sirovina na teritoriji grada Požarevca za 2013. godinu u iznosu od 87 miliona dinara, iz čega je proizašla potreba za izmenom i dopunom ovog programa. Tako da sada taj iznos za ovu godinu iznosi 184 miliona dinara, a razlika između ovog programa i prethodnog je nekih 87 miliona dinara. Naravno, jedan od najbitnijih tačaka jeste upravo odluka izmenama dopunama odluke o budžetu grada Požarevca za 2013. godinu, poznat kao rebalans 2. Prihodi i primanja tekuće godine u predloženom rebalansu budžeta za 2013. godinu planirani su u iznosu od 2 milijarde i 500 miliona dinara. Rashodi i izdaci planirani su u iznosu od 3 milijarde i 61 milion dinara. Prema tome, u rebalansu budžetski deficit iznosi 531 milion dinara, s tim što moram napomenuti da pokriće budžetskog deficita u iznosu od 531 milion dinara izvršit će se iz neutrošenih prenetih sredstava iz prethodne godine.